Dječje pozorište Republike Srpske nakon ljetne pauze večeras podiže zavjesu 18 časova predstavom u Merlinovom zamku. Ovom predstavom ne počinje zvanična sezona. Ona je 1. oktobra otvaranjem u nove jedne predstave. O njoj ćemo govoriti. Jutro su u studiju Duško Mazalica, glumac i umjetnički direktor Dječjeg pozorišta Republike Srpske. Dobro jutro, dobro nam došli. Možda sam trebala prvo da kažem Merlin u studiju. Ili napola obučen glumac. Napola obučen glumac. Premijera Merlina je bila tako 2019. godine. Tako je. Premijera Merlina, Noć u Merlinovom zamku je tačan naziv predstave. U principu radnja se dešava u jednoj vrlo zanimljivoj i specifičnoj situaciji, a to je da je Merlin organizovao u svom zamku suđenje vještici koja je u svim bajkama napravila kuršlus, napravila u stvari loša djela. I onda joj se organizuje suđenje. I onda samim tim imamo, pored Merlina i vještice, imamo sve te likove iz tih bajki, poput Male sirene, poput Uspavane ljepotice, poput Ivice i Marice. I tako razni likovi se pojavljuju, da i sad sve ne otkrivam, u predstavi. I onako, predstava je veoma zanimljiva, interesantna publici. Evo, dan danas se igra i ove godine smo odlučili da s njom otvorimo sezonu, upravo iz tog razloga što nam je publika dala neku vrstu signala da to oni vole gledati i da je to njima zanimljivo. Znate li vi uopšte koliko je klinaca i klince je zapogledalo tu predstavu? Pa da, postoje statistike. Ja sad tačno neću da iznosim tačan broj, ali sigurno je dosta klinaca to pogledalo. Pored te predstave mi imamo još predstave koje ćemo igrati ove godine, ovaj mjesec. To nam je u principu u znaku tih predstava koje publika voli. I u znaku jedne predstave koja ide ove godine na, u stvari ovaj mjesec, na dva veoma značajna festivala. A to su predstave poput Pinokija, to su predstave poput Kralja Žabca. Kralj Žabac je, recimo, isto jedna jako omiljena predstava. Publika je rado dolazi da je gleda. I naravno, malo prije sam pomenuo, predstava Sedam Gavranova se igra sljedećeg vikenda. Igra se i u subotu i u nedelju. I iz razloga da je dobro pripremimo za dva festivala, to je bijenalno lutkarsko takmičenje, da tako kažem, festival u Bugojnu, kada je internacionalni, kada dolaze sve zemlje iz okruženja, i naravno krajem septembra u Međunarodni lutkarski festival u Subotici. Ove godine smo jedni od rijetkih koji su odmah na početku festivala selektovani s tom predstavom, jer smo prošle godine u Bugojnu osvojili 16 nagrada sa tom predstavom. Tako da, kod nas i radno i paradno, što bi se reklo. Znači, imamo predstava koje se igraju i za publiku, koja publika voli i rado dolazi, ali imamo predstava koje nam i donose nagrade i donose tu, da kažemo, održavamo taj već neki desetak godina uspjevamo održati taj naš rejting na međunarodnoj lutkarskoj sceni. Ide. U principu mora ovako neko od glumaca ili umjetnički direktor da se obuče u čarobnjaka i jedino tako to može. Hvala mnogo. Čarobna je priča, čarobna je atmosfera. Ono što je vrlo bitno jeste, mi to što često govorimo, decentralizacija kulture. I lijepo je kada odete u manje sredine među mališane i igrate predstave. Pretpostavljam da ćete i u ovoj, odnosno predstojećoj sezoni, isto tako obradovati mališane širom Srpske. Pa to je nešto posebno, to je ono što nadahnjuje ljubavlju, ta pažnja te djece koja ne gledaju kao u Banja Luci, što mogu pogledati svakog vikenda, skoro svaki dan se mogu pogledati neki kvalitetni sadržaj za djecu. Prošle godine je bio jednom jedan lav predstava koji je pod Dušku Radović režirao Nikola Bundalo, se pored festivala u Poljskoj i u Novom Sadu našla i na scenama Hercegovine naše, gdje su naša djeca uspjela da vide i tu predstavu koja je bila aktualna, koja je te godine išla po festivalima. I ona će isto ove godine, da i nju spomenem, ići na festivale u Mostar i na festivalu Istočno Sarajevo. Oba su lutkarska festivala i oba su međunarodna festivala. Tako da, eto, septembar je kod nas veoma, veoma aktivan, radan na svim nivoima. I znači, i pored ta četiri festivala, mi pripremamo i novu predstavu i, znači, igramo vikendima ove predstave koje sam spomenuo. Tako da,
Isto je jedna od predstava koje sam trebao da napomenem. To je predstava koju mlađa publika dosta voli. To je Medvedić Timotej. Tako da ima predstava koje mogu da publika da gleda i da je osvoje. Tu je isto, on je tamo sedmice, isto predstava koja je najsvježija, koja je odigrala samo jednu reprizu, koja je urađena u junu mjesecu. To je predstava Bure po tekstu Isidore Sekulić. Režirala je Sonja Petrović. Tako da krećemo, nadam se, vrlo onako aktivno i onda nas čeka vrlo jedna lijepa atmosfera u oktobru. Premijera predstave Crvenkapa. 1. oktobar. Tako je. I onda od 8. oktobra krećemo mi sa našim međunarodnim festivalom. Ove godine festival ima oznaku evropskih festivala koji su od posebnog značaja za kulturu i manifestaciju. Znači, dugogodišnji je to, da kažem, rad na jednom festivalu. Naš festival je već preko 20 godina traje. Postoje tu neke norme koje treba ispoštovati. Svake godine smo konkurisali za tu značku. Ove godine prvi put, prošle godine smo je dobili. U stvari, ove godine u mjesecu aprilu je došla vijest da smo dobili tu značku od evropskih festivala, od značaja za... Koliko je stiglo prijava? Odnosno, koliko predstava iz koliko zemalja? Pa, kod nas u principu stigne negdje oko 50-60 prijava. S tim da one godine poslije korone, to je bio rekordan broj. Svi se zaželjeli. Da, svi se zaželjeli putovanja i gostovanja. Stiglo je negdje oko 90 prijava. I jako je teško izabrati najbolje predstave, odnosno predstave koje mogu da ispunjavaju te, ono, jako teško je to izbalansirati, taj i umjetnički nivo, da ispunjavaju taj neki predoslov tih festivalskih predstava i s druge strane da budu predstave koje će se svidjeti našoj publici, jer ono što je nama glavni cilj, uprko svemu ostalom, a to izgleda isto jako važno za ovu značku Evropskog festivala od izuzetne važnosti, jeste da je taj festival posjećen. Recimo, festival traje 7 dana. U ti 7 dana se odigra negdje oko 15, 16, 17 predstava i da sale budu pune. To je kod nas jako čest događaj, pošto imamo jako dobre saradnje sa vrtićima i školama, da te predstave budu posjećene. E onda to i znači puno našim gostima koji dođu da učestvuju na festivalu, njih obraduje što su naše sale pune, što naša publika već navikla i reaguje na dobre i kvalitetne predstave. I to onda mnogo, mnogo, mnogo znači. Jer to nije situacija na svim festivalima, jer mi kako putujemo po festivalima, zna se gdje da igrate i... Je li ima neki festival koji vam je više drag? Ili su možda bolje reakcije u odnosu na nekim drugim festivalima? Publike, male publike. Mislite na festivale na koje mi... Na kojima vi idete. Na kojima mi idemo. Pa recimo, nama je uvijek draga Subotica zato što je prosto to festival na koji mi idemo gotovo od samog početka. A to je već neki 30. godina. I koji je rastao. I koji smo mi pratili da je rastao. I prosto on se dešava u nekom periodu septembra kada je i Subotica prelijepa, kako da kažem, tamo smo često znali upoznavati i nove ansamble iz različitih dijelova svijeta. I moglo bi se reći da je festival sad u Subotici trenutno jedan od možda najzanimljivijih festivala u okruženju. Ali volimo otići recimo u naše istočno Sarajevo da tamo podržimo, zato što oni održavaju lutkarski festival. Lutfest, tako je. U Mostaru se nedavno osnovao festival, pa i tu volimo otići zato što podržavamo razvoj lutkarstva. Naravno, Bugo je nešto za što mi, kako da kažem, doživljavamo kao da smo mi dio te cijele priče, jer u principu ta publika
u Bugojmu je presrećna kad mi dođemo. Jer mi uvijek svaki godin dolazimo sa dobrim i kvalitetnim predstavama i nekako se to u odnosu na čitavo lutkarstvo u Bosni i Hercegovini prilično izdvaja, da sad ne budem pretenciozan. I naravno, oni su već navikli na to i mi smo u tome konstantni u dolascima. I onda je stvarno fascinantno da vi odigrate jednu predstavu za koju nema toliko reakcija, jer je kao navodno umjetnička predstava i ima taj stepen kvaliteta za festivale. I kad mi odigramo jednu takvu predstavu u Bugojnu, a publika je nagradi kao da smo odigrali neku predstavu koja je omiljena publici, a ne toliko festivalska. Tako da nam to daje jedan poseban utisak i na tim festivalima. Tako da svugdje volimo otići. Ne bi ništa izdvajao, ne bi nikakve festivale izdvajao. Ali, eto, i mi se nadamo da smo i mi dobri domaćini. Svake godine nam dolaze i nove trupe. Trudimo se da održimo i dobre komunikacije sa onim dugogodišnjim prijateljima, što tako kažemo, pa nam dolaze i oni skoro redovno. Jedino, eto, što moram skrenuti pažnju, jeste što stvarno, u odnosu na ostale festivale, evo primjer rad Novosadske pozorišne igre, koje isto odnedavno, one se dešavaju u maju, početkom maja, zaboli činjenica da oni imaju sigurno nekih 5 do 10 puta veći budžet festivala nego mi. A mi uspijemo od tog budžeta da sklopimo koliko toliko dobar festival i onda dobijemo tu evropsku značku. I uvijek iznesemo... Dakle, ne radi se o koliko toliko, što bi ste vi rekli, dobro festivalu, već o odličnom festivalu. O odličnom festivalu, festivalu koji stvarno ima dobar rating u regionu, ali zaboli činjenica da on dobija najmanje sredstava u budžetu u odnosu na ostale festivale. Festival promoviše na prvom mjestu lutkarstvo. Sad bi se ja vratila na tu selekciju, izbor predstava i slično. I naravno sve ove nove tendencije, ove novine, naravno i u tehnološkom razvoju. Da li će možda biti nekih odstupanja? Ili je lutkarstvo lutkarstvo? Pa znate šta, lutkarstvo i korijen lutkarstva stvarno datira iz nekog perioda kada se dijete počinje razvijati. Kada dijete počinje razvijati svijet oko sebe i počinje da kreira onaj neki prostor svoje igre. I zašto bi mi to sad mijenjali? Zašto bi mijenjali te osnovne principe? Ima dosta vrsta lutkarstva, pa samo u tom kontekstu treba da možda proširimo svijest naše publike, našeg festivala. A što se tiče samog lutkarstva, lijepo je reći da se danas i neke nove umjetnosti naslanjaju na lutkarstvo, poput animacije. Recimo, animacija je apsolutno isti princip, sve isti način razmišljanja. Slični su ljudi u pitanju tu, ja volim reći, velika djeca. Samo su različite tehnologije. E sad, ajde Merline, osim Merlina, osim igranja, dakle, kako u toj, tako i u drugim predstavama i osim ovih priprema za festival koji će se desiti, kao što smo rekli, od 8. oktobra do 8. do 14. Hoće li biti neki angažman u Narodnom pozorištu, nekih pojavljivanja u filmovima, serijama, televizijskim nekim formatima? Sam malo da pričam s Duškom Azalicom, Duškom Azalicom glumcem. Da, kao glumcem, da, dobro. Moram popiti čašu vode. Samo izvolite. Prije tog razgovora. Šalim se, dugo sam pričao pa... Jer pretpostavljam da to zanima sve naše gledaoci. Dešava se to. Sad sam nedavno imao angažman u jednoj seriji Munje opet. Sad će, mislim, od septembra početi emitovanje te serije. I tu igram neki baš zanimljiv lik. Meni je bio vrlo interesantan i jako bila lijepa saradnja sa Rašom Andrićem i moram pomenuti svog drugara, dobrog drugara Nikolu Todorovića, koji je tu onako neki dobri duh koji se pojavljuje. I naravno sa cijelom ekipom koja je učestvovala u snimanju. Tu sam i sreo ovoga Dušana Joksimovića, direktora fotografije, kojeg nisam vidio dugo. Tako da
mi je bilo zanimljivo to raditi. I to bi, ja mislim, trebalo da se pojavi sad, ne znam sad tačno na kojoj televiziji, ali nekad od septembra ili oktobra. Pričali smo nekada u nekim drugim emisijama o spoju umjetnosti, odnosno glume i nauke, fizike. Ne pitam to slučajno. Da li se priprema još nešto interesantno, ovako bozonski? Da, bozonski. Propustili smo nešto da sad uradimo opet isto povodom tog nekog druženja, connect, odnosno tog nekog te konferencije. Međutim, nije se uspjelo iz razno raznih situacija, nije se uspjelo to održati, ali nadam se i dalje da će biti nešto po tom pitanju zanimljivo. Dobro, evo vratimo se na početak. Danas u 18 časova, Merlin. Merlin, sutra u 11 časova, Kralj Žabac. Sljedeće sedmice... Dobro, svakog vikenda predstave do 1. oktobra i onda zvanično počinje. Tako je. Svakog vikenda subota u 18 časova, to naša publika dobro zna. I nedelja u 11 časova održavaju se predstave. Ja moram da kažem da ovaj posljednji sat našeg druženja je jedan svojevrsni vremeplov. I kroz bajke, i kroz istorije. Hoćete biti ljubazni da se okrenete? Vraćamo se u rimski period. Idemo u rimski period za nekoliko trenutaka. Duško, hvala vam što ste bili gost jutarnjeg programa. Naše kamere će sigurno biti u Dječjem pozorištu i široj, mlađoj javnosti prenijeti dio atmosfere, ali i onoj starije svakako. Hvala tebi, Branka.